Međlis islamske zajednice Sarajevo je povodom dana džamija u haremu Bakr Babine džamije u Sarajevu organizovao okrugli sto pod nazivom Porušene sarajevske džamije. Na okrugnom stolu su govorili Abdul Gafar Efendija Velić, glavni imam Međlisa islamske zajednice Sarajevo, Samedo Merdić, rukovodilac službe za vjerske poslove i obrazovanje muftijstva Sarajevskog, Adnan Muftarević, arheolog i muzejski savjetnik, te Hafiz Emir Čiča, imam Bakr Babine džamije. Nakon što je ova džamija porušena, ona je pretvorena u park Atmejdan, nakon toga u vrijeme Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, ovaj park nazvan parkom cara Dušana. Slična je situacija sa drugim poznatim centralnim sarajevskim džamijama, kao što je Aja Spašina džamija, odmah sa druge strane rijeke Miljacke, Aja Spašina Mahala, zatim džamija Čemaluša, koja se nalaze na mjestu u blizini današnje vječne vatre, ulici Ferhadija. Ta džamija je porušena u 939. godini. To je također bila jedna velika i reprezentativna sarajevska džamija. Također govorit ćemo i o Skender Pašinoj džamiji, koja je najstarija sarajevska potkupolna džamija, koja je srušena, počela se rušiti između dva svjetska rata u vrijeme Kraljevine SHS, ali je porušena u potpunosti munara i uklonjena je 1967. godine. Istakao je kako nije davno bilo kada su rušene sarajevske džamije, ali da je prošlo dovoljno vremena da mlađe generacije ne znaju da se ispod nekih centralnih sarajevskih lokacija ili parkova nalaze ostaci i temelji brojnih džamija. Govorit ćemo i o protekloj agresiji na našu domovinu, kada su se također naše džamije sistemski, planski rušile, gotovo sve džamije do koje agresor mogao doći, porušio do onih džamija do koji nije mogao doći, gađao je visokom artiljerijom. Tako da su i preostale džamije koje nisu srušene tokom agresije su znatno oštećene. Određene sarajevske džamije su tokom agresije nisu potpuno porušene, ali su dosta oštećene. Na primjer, Gazi Husrebegova džamija je direktno pogođena projektilima više od stotinu puta. Adnan Muftarević, arheolog i muzejski savjetnik, istakao je kako se kompleks Bakr Babine džamije nalazi u dijelu Sarajeva koji je cijeli bio pod zemljom nakon što je ova džamija porušena. Mnogobrojne džamije stoje sada na svom mjestu zahvaljujući dobrim ljudima, džematlijama i onima koji su vodili računa o njima. Na mjestima gdje to nije bilo moguće, gdje je bio džemat slabiji, gdje su vlasti tadašnje, pogotovo vlasti iz Kraljevine Jugoslavije i kasnije u doba socijalističke federativne republike, nisu uspjeli da sačuvaju. To se desilo sa džamijom Hadži Alije Kalina, sa Uzun Mustafe Tavila, sa Muderi Sulejmanovom, sa mnogobrojnim džamija Duda Hanuminom, sa Šah Didarinom i mnogobrojnim. Odlukom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini 7. maj se obilježava kao dan džamija, koji simbolički podsjeća na stradanje, potpuno rušenje ili oštećenje velikog broja džamija, mezdžida i drugih vakufskih objekata tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine. Vojska RS-a, potpomognuta snagama iz Srbije, srušila je u Bosni i Hercegovini 534 džamije, a ekstremisti Hrvatskog vijeća odbrane još njih 80. Uništeno je ili oštećeno više od 80% od 1144 džamije koliko ih je prije agresije bilo na prostoru Bosne i Hercegovine.